Predstava Ekvinocio igra se na velikoj sceni Crnogorskog narodnog pozorišta. O tome, ali i novoj snazi CNP-a, naša ekipa razgovara sa čovjekom čija je jedna riječ na sceni dovoljna da publika zanijemi, zaplače od sjete ili smijeha, zavisi od njegove uloge. Veliki Mirko Vlahović u narednih nekoliko minuta. Ekvinocio Ive Vojnovića u režiji Ivice Kunčevića je stota premijera Crnogorskog narodnog pozorišta. Prvi put je odigrana u maju ove godine. Sjajna glumačka ekipa i večeras će biti ovdje na sceni, a mi tim povodom razgovaramo sa jednim od naših najpriznatijih glumaca, Mirkom Vlahovićem. Mirko, dobroveče. Dobroveče i dobrodošli u Crnogorsko narodno pozorište. Na premijeri ste rekli da ova predstava daje mogućnost potpunog glumačkog izraza. Sad u njoj se postavljaju brojna pitanja. Koja su po vašem mišljenju ključna? Pa znate kako, ovo je predstava, jako dobra repertoarska predstava Crnogorskog narodnog pozorišta. Meni je drago što je uvijek puna sala, što publika rado gleda tu predstavu. U jednoj korelaciji sa rediteljem Ivicom Kunčevićem, cijeli ansambl Crnogorskog narodnog pozorišta je imao zadovoljstvo da radi na ovoj predstavi. Ovdje predstava je puna emocija, puna svih onih lijepih osjećanja koja glumac može da pruži na sceni. Ekvinocio, nemirni vjetar donosi nemir među ljude. Kako ostati miran, pozitivan, razmišljati, ponosan na šta god da se dešava? Ne samo kao što je naslov Ekvinocio, taj miran vjetar i ta fljaka koja se dešava u tom malom mjestu, nego i danas u životu treba sagledavati stvari kroz jednu normalnost, ali uticaj sa strane svih segmenata desi se da čovjeka napravi i melanholika, i zvijer, i agresivnog čovjeka, i čovjeka koji pati, koji ima bol. I, znači, kao što sam rekao, paleta tih osjećanja je u likovima ove predstave sadržana, tako da zaista moje kolege su donijele divne uloge, zaokružili svoje likove i imam izuzetno zadovoljstvo da igramo ovu predstavu. Premijera predstave bila je u maju. Kako publika reaguje? Pa dobro je reagovala i na premijeri i posle, i večeras je rasprodata sala, tako da nadam se da će Ekvinocio imati dug život na repertuaru Crnogorskog narodnog pozorišta. Bila su i gostovanja i da će biti tako i u buduće. Kada ste dobili nagradu pozorišta prije 2 godine, rekli ste da sanjate da mladi glumci dolaze u garderobe, da više glume. Kakva nam je ta mlada postava? Pa kao što vidite na repertuaru i u samim podjelama, mnogo mladih ljudi sa akademije je u projektima i predstavama Crnogorskog narodnog pozorišta. To je osvježenje, nova lica, i to je nama starijima zadovoljstvo da radimo sa tim mladim ljudima koji su talentovani, koji su radni, i ja im želim sve najbolje. Vi lično glumili ste u brojnim serijama, filmovima u regionu, nagrađivala se je i publika i struka. Koji je sada neki izazov za vas iz ove perspektive? Pa izazova nema, samo radiš svoj posao. Evo, ja sam prije 2 dana došao iz Barande, radim Senke na Balkanom, drugu sezonu, i to je to. Radiš svoj posao, igraš u pozorištu, snimaš i tako to je. Dakle, i dalje ima dosta posla, radite ono što volite. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala i vama. A u predstavi, između ostalo, ih glume Varja Đukić, Momčilo Otašević, Goran Vujović, Branimir Popović, Danilo Čelebić, Žaklina Oštir, Gojko Burzanović i Slobodan Marunović. Karata još uvijek ima, prodaju se po cijeni od 5 eura, a možete ih kupiti i online na sajtu Crnogorskog narodnog pozorišta.